Teorije zavjere o COVID pasošima postaju realnost. Evropska komisija predstavila je kako bi trebao izgledati takozvani digitalni zeleni certifikat, odnosno potvrda koja bi trebala olakšati putovanja u zemlje Evropske unije. Ovim će građani moći dokazati da nisu zaraženi koronavirusom, odnosno da ne predstavljaju opasnost za zemlje u koje ulaze. Certifikat će činiti tri segmenta: da posjedujete negativan PCR test, da ste primili vakcinu ili preboljeli koronavirus. Evropska komisija predstavila je zelenu potvrdu u elektronskom i papirnatom obliku. Nju bi besplatno svojim građanima trebali izdavati sve zemlje članice Evropske unije. Namjera nam je da ovim certifikatima pomognemo zemljama članicama da vrate slobodno kretanje na bezbjedan, odgovoran i kredibilan način. Želimo da ovaj instrument proširimo i na treće zemlje čiji građani budu željeli ući u Schengen. Sve će vjerovatno biti spremno do juna. U potvrdi bi trebalo stajati da li je osoba prebolovala virus, da li je testirana, da li ima antitijela, kada i gdje je primila vakcinu. Članice Evropske unije samostalno će odlučivati o tome koje vakcine će biti odobrene za ulazak u njihovu zemlju. To će biti jedna od vakcina koje je do sada odobrila Evropska unija: BioNTech, Pfizer, Moderna, AstraZeneca i Johnson Johnson. Još je nepoznanica šta će biti sa Mađarskom i Slovačkom koje koriste ruske i kineske vakcine. Evropska agencija za lijekove EMA pokrenula je proces analiza i ovih vakcina, pa je za očekivati da bi se one od ljeta mogle koristiti u cijeloj Evropskoj uniji. Ranije je evropska zastupnica Tanja Fajon izrazila sumnju da će u COVID pasoš moći ući vakcine koje nije odobrila EMA. Što se tiče priznatih vakcina, Evropska unija ima stroge zakonske regulative za odobrenje istih. Očigledno je da verzija EU COVID pasoša ne može prepoznati vakcinu koju EMA još uvijek nije odobrila. Kada su u pitanju kineske vakcine, ni jedna kompanija iz Kine nije podnijela zahtjev za odobrenje na tržištu. Stoga se takve vakcine ne mogu razmatrati u Evropskoj uniji. Zeleni certifikat moći će dobiti i državljani trećih zemalja koji budu putovali u Evropsku uniju. Vjeruje se da će sve biti spremno do 1. juna, a za stupanje na snagu biće potrebno odobrenje Evropskog parlamenta i Evropskog vijeća. Evropska unija je do sada vakcinisala samo 3,5% stanovnika.